Aktivnosti svih nas objedinjavaju dva snažna procesa koji oba imaju za cilj kreiranje boljeg života za građane Crne Gore. Crna Gora je mala zemlja sa ograničenim, ali bogatim prirodnim kapacitetima i potencijalima. I zato treba pametno i brzo jačati interne kapacitete za uključivanje u međunarodne tokove. Ovo je zemlja koja je i predvodnica kad je u pitanju pridruživanje Evropskoj uniji i kad je u pitanju otvaranje brojnih poglavlja, ali je i jedna od prvih zemalja koja je prilagodila svoj nacionalni zakonodavni okvir Agendi 2030. kroz svoju nacionalnu strategiju održivog razvoja. Sa jedne strane imamo kopenhaške kriterijume koji traže unapređenje javne uprave, unapređenje pravnog okvira, vladavine prava i poštovanja ljudskih prava, kao i zaštitu životne sredine i prilagođavanje pravilima jedinstvenog tržišta. Pridruživanje Evropskoj uniji podrazumijeva mjerila prilikom otvaranja i zatvaranja svakog pojedinačnog poglavlja. Sa druge strane imamo agendu 2030, agendu održivog razvoja, globalnu agendu koja se odnosi na sve, koja teži iskorjenjivanju siromaštva i gladi, borbi protiv klimatskih promjena, ostvarivanju ravnopravnosti i unapređenjima u oblasti obrazovanja, zdravstvenih usluga i podrške inovacijama. To je agenda koju su pripremile 193 države članice Ujedinjenih nacija uz konsultovanje sa 10 miliona ljudi. Samo u Crnoj Gori 2% populacije je dalo svoja viđenja i inpute za potrebe ovog konsultativnog procesa. Kao takva, ova agenda se smatra agendom svih vlada, ali i agendom građana, civilnog društva, akademske zajednice i biznisa. U sklopu ciljeva održivog razvoja i 116 brojčanih ciljeva i velikog broja indikatora definitivno je kompleksna, ali istovremeno na praktičan način integriše brojne dimenzije kompleksnih okvira politika. Sa strukturom za evropske integracije i sa ekspertima Ujedinjenih nacija ranije ove godine mi smo imali jednu aktivnost kojom smo kvantitativno izrazili veze između ova dva programa, između mjerila Evropske unije i 116 brojčanih ciljeva vezanih za ciljeve održivog razvoja. To nas je dovelo do zaključka da oko 2/3 agende 2030. će se ostvariti kroz napredovanje u sklopu procesa pridruživanja, pri čemu 1/3 ostaje za još pomniju pažnju vlade i drugih aktera. Ključna poglavlja 23 i 24, ljudska prava, pravosuđe, zatim poglavlje 27 koje smo pominjali danas o zaštiti životne sredine i poglavlje o socijalnim pitanjima i zapošljavanju, znače nepovratan povrat, odnosno neporeciv napredak u ovim oblastima. Nadam se da ćete sutra čuti još detalja o tome kako su se ove aktivnosti realizovale. Postoji još tema u sklopu nacionalne strategije. Neki od tih problema su od ključnog značaja i za preporuke i izvještaje brojnih razvojnih partnera. Radujemo se prilici da se nadovežemo na brojne prednosti koje sa sobom nosi proces pridruženja i da unaprijedimo stanje u zemlji i sa te strane mogu da obećam neumorne napore sistema Ujedinjenih nacija na ostvarivanju ciljeva održivog razvoja. Hvala.